U radnoj poseti Priboju danas je bio ministar bez portfelja u vladi Srbije Edin Đerlek zadužen za ravnomerni regionalni razvoj. Pored sastanka sa rukovodstvom opštine, ministar Đerlek obišao i radove na rekonstrukciji ulice 12. januar u Starom Priboju. Rekonstrukcija ulice 12. januar jedna je od kapitalnih investicija u opštini Priboj, za čiju realizaciju je pored same opštine sredstva opredelilo i ministarstvo u čijoj je nadležnosti regionalni ravnomerni razvoj u Srbiji. Ja sam srećan što privodimo kraju ovaj jedan veoma važan projekat ulice 12. januar u kojoj se nalazi toliko važnih kulturno-historijskih ustanova. Ovo je važno iz više razloga, važno je i za sve ljude koji žive ovde, važno je i za preduzetnike, preduzetničke radnje, za sve ljude koji posećuju Priboj, koji posećuju hotel Terme, tako da je to jedna slojevita značajnost ovog projekta, ali ne želimo tu da se zaustavimo, pored ovog projekta želimo da ulažemo i dalje u putnu komunalnu infrastrukturu. Novi projekat je već u najavi, Priboj je konkurisao sa tim projektom i evo želim i da obavestim javnost da ćemo nastaviti da ulažemo u taj novi projekat. Radi se ulici Radenka Karadžića, radimo rekonstrukciju ulice Radenka Karadžića, pored toga radimo i vodovod u naselju Miškovac, ali ćemo raditi još nekoliko ulica u Starom i Novom Priboju, tako da nastavljamo dalje sa ulaganjima. Ukupna vrednost planiranih investicija u Priboju koje će podržati vlada Srbije iznosi oko 40 miliona dinara. Država inače pomaže dosta Priboj, sa ministarstvom imamo odličnu saradnju i ono sve što se, ono što je bitno, ono što se dogovorimo, to se odradi. Ovde smo imali određena kašnjenja na ovom projektu, opravdana, ali bitno je da se privodi kraju, a ovo što smo se danas dogovorili bit će realizovano na zadovoljstvo i građana i ono što možda je bitnije od ovih vidljivih što će biti vezano i za Miškovac i za ulicu Radenka Karadžića, što smo dogovorili izradu projektno-tehničke dokumentacije koji će rešiti više decenijski problem vodosnabdevanja Čitluka, tako da je to možda trenutno najznačajnije, jer obično ljudi ne znaju šta znači doći do projektno-tehničke dokumentacije. Tu smo imali razumevanje, ministar je obišao taj teren, video je probleme, razgovarao sa ljudima i meni je to možda i najznačajnija stvar koju smo danas dogovorili. Pored rekonstrukcije bolnice i doma zdravlja, za april je najavljeno raspisivanje tendera za Pribojsku gimnaziju, kao i potpisivanje ugovora za kanalizacionu mrežu u Priboju i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda.